U novoj epizodi serijala Zlatna ideja upoznat ćemo preduzetnike opštine Vladimirci koja ima dugi zanimljiv istorijat. Košnice i oprema za pčelare iz ove opštine traži se u celom svetu, ali to je slučaj i sa drugim proizvođačima. Ovo područje pogodno je za razvoj voćarstva, stočarstva, poljoprivrede, ali i trgovine i turizma. Zlatna ideja, petkom u 13.10 na prvom programu RTS-a.